Jednosatni spektakl nazvan koncertom mora i oblaka počeo je tradicionalnom operom Hua Yin. Više od 120 članova orkestra okupilo se na zapadnom vrhu planine Huashan na preko 2086 metara nadmorske visine. Koncert je gledalo desetine hiljada ljudi putem živog prenosa na YouTube-u i kineskim portalima. Poznate kompozicije poput uvertire Egmont Ludviga van Beethovena i nagrađivane numere za svet kineskog savremenog kompozitora Tan Duna odjekivale su neverovatnim krajolikom planine Huashan. Osim u muzici, gledaoci su mogli da uživaju i u živopisnim snimcima planine. Ovim koncertom označen je početak nove umjetničke sezone i obnove rada Simfonijskog orkestra Siena nakon što se situacija sa koronavirusom u Kini stabilizovala. Narednih mjeseci Simfonijski orkestar Siena izvešće 7 rundi koncerata posebno osmišljenih za koncertnu turneju širom sveta.